Mišo Antović iz Pilatovića kod Požege je nastavio gotovo 100 godina dugu tradiciju svojih dede i oca na poslovima gajanja povrća. Međutim, on je otišao mnogo dalje. Uspeo je da ukrštanjem dobije na desetine, ali posebno izdvaja jednu sortu i 8 selekcija koje su i zvanično registrovane kod Ministarstva poljoprivrede. Međutim, nisu to neke prosečne već paprike, čije seme je jeftinije i do 10 puta od konkurentskih, uglavnom uvoznih, ali verovali ili ne, daju 2 pa i 3 puta veće i kvalitetnije prinose u poređenju sa najkvalitetnijim evropskim sortama. Rekorder u prinosima je salma koju vidite ovde, koja je dala 92,6 tona na otvorenom polju u poređenju sa poznatim hibridima koji su skuplji od 5 do 10 puta od našeg semena, koji su dali negde oko 40 do 50 tona. Također, rekorder u prinosima među paradajz paprikama, čiji su plodovi do 300 grama mase, a najpoznatije mađarske sorte daju do 130 grama, čiji su prinosi po jednom stablu do 2 kg, a ovi moji hibridi paradajz paprika daju 4 do 5 kg. Također, stvorili smo posebne vrste šilja hibridnih paprika koje su prepoznatljive i koje nemaju konkurenciju. Zadnja koja je priznata prošle godine je beli biser, koju vidite, koja daje po 20 plodova u jednom grozdu, što se može vidjeti. Izuzetno mesnatih ukusnih plodova i izuzetno bele boje. Primjera radi paprika tipa Varuše, koja nosi ime Mišina, za razliku od prosječnih 5 do 5,5 prema analizama obavljenim u Mađarskoj, ima čak i do 7,5 briksa suve materije. Zbog toga ova paprika je toliko tražena na tržištu Mađarske da Mišo ne može da proizvede seme samo za ove potrebe. O potražnju još 15 evropskih zemalja da i ne govorimo. Međutim, ovoga puta Mišo naglašava da za svoj uspeh duguje zahvalnosti i kompaniji Hoja, jer zahvaljujući njima, njegove paprike imaju posebno efikasan sistem korišćenja hranljivih materija. U našem programu većina proizvođača je čula za Italpolinu, znači program organskih đubriva, aminokiselina, fulvohuminskih kiselina, zatim prirodnih biostimulatora, gljivica, posebnih sojeva gljivica koji imaju određenu ulogu u dezinfekciji zemljišta, u stimulisanju biljaka da bolje, kvalitetnije rastu i zameću plodove. Tu su i mikorizne gljivice koje mi također radimo, znači koje se koriste u sadnji i nakon sadnje da podspeše i pomognu korenom sistemu da usvoji što više vode i hranljivih materija. Kompanija Hoja u svojoj mreži prodaje isključivo semena Mišovih paprika, jer su, kažu, u njima prepoznali vanserijski kvalitet. Primjera poput Miša Antovića verovatno ima još mnogo, samo ih treba pronaći i na pravi način iskoristiti. A kada se udruže višedecenijsko iskustvo i nauka, uspeh je, kao i u ovom slučaju, zagarantovan.